2022. godinu. Na sajtu ste od subote imali priliku da vidite kako izgleda njegov nacrt. Mi smo imali jednu tehničku grešku, ne znam da li ste vidjeli da smo u trenutku na nekoliko sati povukli taj predlog jer se pojavila jedna tehnička greška samo u upravi za financije, dva puta računalna sredstva jednog našeg korisnika budžeta. Tako da u ovom trenutku stoji nacrt koji će zajedno razmatrati, gdje treba korigovat ćemo, a onda ćemo to uputiti na usvajanje ka gradskom veću i 10. bi trebalo da se pred odbornicima nađe ovaj predlog, a 16. decembra je zakazana, bit će zakazana skupština na kojoj će se i budžet usvajati. Gledali smo da ovaj budžet za 2022. godinu bude razvojni budžet, da pokrijemo sve oblasti, da nikoga ne oštetimo, a da idemo korak dalje, da konačno osnovno shvatimo da je gradu Nišu potrebno, da nam je potrebno mnogo toga i da mnogo toga treba uraditi. Nismo se mnogo oslanjali na Republiku, želili smo da u sopstvenih sredstava mnogo toga uradimo. Naravno, vidjet ćemo kako će realizacija biti u narednoj godini, ne samo budžeta, već kako će biti prihodi. Ono što bi trebalo da znamo svi, to je da su zahvaljujući povećanju cene, odnosno minimalne cene rada, plate otišle na više, to smo morali i nekako o tome da razmišljamo da se budžet u pitanju. Ali ono što nas je zapredovalo, to je da imamo dobru realizaciju budžeta za 2021. godinu, a također i prihod za godinu dana od 1,200 miliona više nego godinu dana ranije. Dakle, ovu godinu bi trebalo da završimo sa 10 milijardi i 400 miliona i projektovali smo sa 6,8% povećanja za narednu godinu. Što znači da bi u 2022. godini naš budžet trebalo da bude 11 milijardi 868 miliona, od kojih 322 miliona su sredstva samih korisnika, što znači da je na raspolaganju 11 milijardi 525 miliona 961 hiljada dinara čistog budžeta, računajući dakle sopstvena sredstva pojedinih korisnika budžeta. Detalje o tome šta ćemo raditi, na koji način ćemo graditi, ćemo naravno za ova dva sata o tome ćemo razgovarati. Koristim priliku svakako da zahvalim svima koji su preko Uprave za financije dostavili svoje predloge. Predlozi su zaista konkretni, što me posebno raduje. Novi predloge smo uvrstili u budžet za narednu godinu. Ima i neke stvari koje su možda nerealne u ovom trenutku, što ne znači da nećemo moći da to o tome razmišljamo u 2023. godini. Ali ono što svakako jeste, nešto što će obeležiti narednu godinu, jeste velika investicija koja će grad koštati 1,700 miliona, to je izgradnja akvapark u Niškoj banji. Investicija hoće se raditi iz sopstvenih sredstava. Za sada kredit nije planiran, to ne znači da ga nećemo uzeti za te namene druge godine. Također da vam kažem da smo uspješno uspjeli da refinansiramo tri postojeća kredita iz ranijeg perioda, da smo uspjeli, zahvaljujući dobroj kamati, da uštedimo 175.000 evra, da ćemo na proleće vjerovatno refinansirati još tri postojeća kredita i na taj način smanjiti troškove, a kažem, prostora za novi investicioni kredit imamo, da li će biti ili ne to se procenjivati od onoga kako se budžet bude. Ja bih sada, uz još jednom zahvalnost što ste danas u velikom broju ovdje, da dam reč načelnici Uprave za financije, da vam da određene detalje vezane za ovaj budžet, pa da popravimo nastavak. Zahvaljujem.